Kipu rođa Kaj Žepča i moje velike prijatelje. Evo čovjek je Maksus došao, znači čovjek je potrošio gori vaš leper dok je došao do ovoga. On je njegov prijatelj. Ima jedan lic koji se tiče čovjeka iz Zavidovića i Žepča, znači na granici s kućom, i on je tam sa ženom otišao u Begu Njemačku, a čovjek zahumpan braću. Znači čovjek je se ne uber na smrt. I on je otišao u Begu u restoran, ne zna on jezik Bega, a očin trčanu da izvede na večeru, i sad on zna da ima neke njemačke kobasice jako dobre, one su slične onim kranjskim. Da. I on je sjeo da naruči konobar, viče, bite, znači izvolite, kobasic, šlajfna Beg kobasic. Šta ćeš jebuti, sef mati, da naruči, viče, meso, kobasica, znaš, ono, pukne Begi. Znači, meso. A, okej. Okay. I to čovjek nosi ćevape. Viče on, jevo, majko, me ne razumije, ve. Viče on, želi, znaš šta ću roli, sa šta? Odo sad na šank, izvadim jednu stvarku i metne na šank. I kaže, kobasic, on će skontati da je kobaca. Nemoj, viče, džaba, opet će drugi ćevape.